Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač. Vlasenica, Milićić, Bratunac, Srebrenica, Zvornik. Are you ready? Yeah! Magic Info. Štampanjem i distribucijom brošure pod nazivom Informator, Udruženje žena priroda iz Bratunca završilo je projekat pod nazivom Monitoring rada lokalnih skupština primjene mehanizama građana u donošenju odluka koji je realizovan u opštinama Bratunac, Srebrenica i Milići. Informator sadrži, osim osnovnih informacija i instrumenata učešća građana u procesima odlučivanja i rezultate praćenja rada lokalne skupštine, kao i preporuke za dostizanje dobre uprave u skladu sa evropskim principima, govori sekretar Skupštine opštine Milići Mirko Savić. Da, upravo tako, praktično štampom i distribucijom kasnije materijala koji je nastao realizacijom ovog projekta, projekat se, da kažemo, završava interaktivno, ali i dalje projekat tek treba da se prati, vidimo koji su rezultati i ostalo. Opština Milići je tu u saradnji sa udruženjem žena priroda Bratunac realizovao, ali tu su bile uključene još opštine iz okruženja kao što su Bratunac i Srebrenica. Nadam se da je i tamo projekat pri kraju realizacije. I evo, što ovaj informator u stvari sadrži? Kako će on građanima pomoći? On sadrži uglavnom mehanizme uključivanja građana u ostvarivanje jedinice lokalne samouprave. A to znači mehanizme putem kojih građani mogu aktivno ili aktivnije da učestvuju u donošenju odluka bitnih za život u nekoj lokalnoj zajednici. Projekat Monitoring rada lokalnih skupština primjene mehanizama građana u donošenju odluka Udruženje žena priroda realizovalo je u okviru Weber projekta koji finansira Evropska unija, a sufinansira Ministarstvo spoljnih poslova Kraljevine Holandije. Projekat je implementiran od 1. juna prošle do 31. marta ove godine. Magic Info, aktuelnosti iz regije Birač.